honor to announce our third finalist, probably the most important person who, the most important scientist of the Sajmište camp, Milan Koljanin, our colleague from the Institute for Contemporary History and the Sajmište Memorial, specialized for the Holocaust, the independent state of Croatia and war crime. Dakle, sad će nam se obratiti naš uvaženi kolega Milan Koljanin, specijalizovan za drugi svjetski rat, Holokaust, nezavisnu državu Hrvatsku i generalno ratna stradanja. Kolega Koljanin je svoj radni vijek uglavnom proveo u Institutu za savremenu istoriju, a sada je jedan ključnih ljudi i memorijala na Starom sajmištu. I kolega Koljanin će nam pričati o logorima koji su osnovani na Beogradskom ušću tokom Drugog svjetskog rata. Hvala kolega. Poštovana publiko, čuli ste naslov mog saopštenja. Dakle, radi se o jednom prostoru koji je neposredno u blizini samog logora na sajmištu, ali je povezan sa logorom na sajmištu, ali ima i svoju sopstvenu istoriju i dinamiku istorijskih događaja koji su se dešavali na tom prostoru. Postoji ta dinamika, mi prisustvujemo toj dinamici i danas. Dakle, povoljno geografski položaj Beograda na raskrsnici važnih suvozemnih i rečnih puteva u novo vreme i vazdušnih koridora bio velika prednost za razvoj grada i države. Međutim, to je bila prednost samo u vreme mira, dok je geografski položaj Beograda bio razlog da grad vekovima bude poprište vojnih sukoba. Ipak, period Drugog svjetskog rata je vreme kada je na njegove teritorije u bližoj okolini izgubio život u ratu najveći broj ljudi tokom njegove duge istorije. Neka od mesta masovnog stradanja u tom periodu bile su i ona koja su obeležavala veliki napredak grada u međuratnom periodu, pre svega prostor Beogradskog sajma, ali i susjedni prostor na Beogradskom ušću. Ključnu ulogu širenju Beograda na levu obalu Save i ka Zemunu je imala izgradnja mosta kralja Aleksandra, puštenog u saobraćaj sredinom decembra 1934. godine. Sledilo je uspostavljanje autobuskog i tramvajskog saobraćaja između Beograda i Zemuna 1935. godine. Time su stvoreni uslovi da se ostvari dugo planirana izgradnja Beogradskog sajma na obali Save uz novo izgrađeni most. Velelepni arhitektonski ansambl sajmišta je svečano otvoren 11. septembra 1937. godine. Da bi se ostvarili ambiciozni planovi širenja grada na levu obalu Save, osnovni preduslov je bio regulacija, odnosno asanacija velike plavne površine na ušću Save u Dunav. Uređenje ovog prostora Beogradska opština je poverila danskoj grupi iz Kopenhagena. Koliki značaj je dat početku radova vidi se po tome što ih je 20. maja 1938. godine svečano otvorio predsjednik vlade Milan Stojadinović u prisustvu nekoliko ministara. Time je faktički počela izgradnja novog Beograda. Ovde su nekolike fotografije iz tog perioda. Dakle, ono što je danas ušće je velikim delom tada izgrađeno. U jesen 1940. Beogradsko ušće je dobilo svoje mesto u ostvarivanju planova nacističke Nemačke o etničkoj reorganizaciji evropskog prostora. Radilo se o planovima za preseljenje više miliona stanovnika sa područja predviđenih za germanizaciju i naseljavanje Nemaca iz druge zemalje i same Nemačke. Glavnu ulogu u organizovanju ovakve velike seobe imala je centralna ustanova SS za Nemce u inostranstvu, Volksdeutsche Mittelstelle. Preko nje su angažovani i jugoslovenski Volksdeutscheri koji su dobrovoljni radu učestvovali u izgradnju dva prihvatna logora za preseljenike, manjeg u Prahovu i većeg na upravo asaniranom prostoru Beogradskog ušća. Dakle, ovo su fotografije iz tog perioda, dakle, septembar, novembar 1940. godine. Uoči završetka radova na izgradnji, logor je 25. septembra 1940. posjetio predsjednik vlade Dragiša Cvetković sa ministrima, a nešto kasnije ga posjetila i knjeginja Olga.
od 25. septembra do 16. novembra 1940. kroz logor je prošlo 42.000 iseljenika iz Besarabije i 10.279 iz Dobruđe, odnosno Severne Bukovine. Očekivalo se da će u drugoj polovini novembra preko logora na Uću biti preseljeno još oko 4.500 folodojčara. Posle agresije na Jugoslaviju i uspostavljanja okupacionih režima pre 1941. prostor na levoj obali Save, time i prostor logora na Ušću, našao se na teritoriji Nezavisne države Hrvatske. Most kralja Aleksandra je srušen u aprilskom ratu, a nemačka inženjerija je ubrzo izgradila jedan, zatim još jedan pontonski most. Pripadnici obnovljene srpske administracije su zatražili da nemačke vlasti zaštite imovinu bivšeg logora na Ušću. Ispostavilo se da je nemačka vojno-privredna organizacija TOT stavila obaveštenje da drvna građa u logoru pripada njoj i odredila je svoje naoružene čuvare. Viši upravni savjetnik iz upravnog štaba, iz upravne grupe vojne komande Feldkommandantur P99 iz Beograda, je 5. augusta 1941. dao dozvolu predsjedniku opštine Beograda da sruši drvene barake i upotrebi za sklonište za izbjeglice. I pored velikog priliva srpskih izbjeglica u okupiranu Srbiju, to se nije ostvarilo. Leto i jesen 1941. na nemačkom okupacijom području Srbije obeleženi su masovnim ustankom, a zatim masovnim interniranjem i streljanjem civilnog stanovništva tokom surovog gušenja ustanka u jesen 1941. Najveći broj masovnih egzekucija vršili su pripadnici nemačkih oružanih snaga, odnosno Wehrmachta. Kako su Jevreji, dakle ovo su dva snimka iz tog perioda, upravo iz Šapca, ovo se događa, ovo je masovno streljanje na teritoriji samog grada Šapca. Kako su Jevreji na osnovu antisemitskog ideološkog kriterijuma u snažnoj propagandnoj kampanji obeleženi kao inspiratori, vođe i finansijeri ustanka, do početka decembra 1941. je uništeno bezmalo celokupno jevrejsko stanovništvo, muško stanovništvo, delimično i romsko. Uništenje Jevreja u Srbiji je bilo deo ostvarivanja nacističke politike potpunog uništenja jevrejskog naroda u Evropi, odnosno holokaust ili Shoah. Njegova poslednja faza je bilo interniranje i uništenje svih preostalih Jevreja, žena, dece i starijih. Počeš od 8. decembra 1941. u novoosnovanom jevrejskom logoru Zemun na Sajmištu su internirani svi preostali Jevreji iz Srbije, njih oko 6400 i oko 600 Roma. Zima 1941. i 1942. bila je neobično oštra, tako da je reka Sava bila preko mesec i po dana zaleđena. Sve to je još više pogoršavalo uslove internacije Jevreja i Roma u oštećenim paviljonima bez grejanja i sa veoma slabom ishranom. Osim na uređenju logora na Sajmištu, organizacija TOT je bila angažovana na jednom mnogo većem gradilištu u blizini samog logora. Pontonski mostovi, odnosno most preko reke Save, nije mogao da zadovolji potrebe saobraćaja i doneta odluka da se podigne novi most preko Save. Njeno izvršenje je povereno organizaciji TOT, odnosno danskoj grupi, koja je tako nastavila svoj rad u Srbiji kao i drugim okupiranim zemljama. Radovi su otpočeli jula 1941. godine. Radovi su izvođeni u neposrednoj blizini jevrejskog logora, a nasip na ovog mosta je zahvatio deo površine Sajmišta sa padobranskom kulom. Jedno vreme radovi su prekinuti jer je Sava bila zamrznuta. Ova fotografija ide za novog vremena gde se vidi zamrznuta Sava i vide se konture logora. U drugom planu, u prvom planu je most u izgradnji. Organizacija TOT je za potrebe radova koristila i ostatke nekadašnjeg iseljeničkog logora na Ušću. Radovi na izgradnji mosta, veliki broj radnika, njih između 500 i 1000, i užurbanost u blizini jevrejskog logora doprinosili su izgledu normalnosti, po znacima navoda, logora. Svakodnevni prelasci kamiona gasne komore u pratnji automobila komandanta logora i kamiona sa stvarima žrtava nije morao barem neko vreme da bude mnogo upadljiv. Ipak vest o ubijanju jevrejskih zatočenika je postala javna tajna, a o ubijanju gasima u Beogradu tokom 1942. objavljeni su i članci u ilegalnoj štampi Narodnooslobodilačkog pokreta. Do 10. maja 1942. posljednje zatočenici jevrejskog logora na Beogradskom sajmištu, njih oko 6320, su ubijeni na ovaj užasan način na putu od logora do jama u Jajincima gde su zakopavani.
Već krajem aprila 1942. u jeku ubijanja jevrejskih zatočenika počelo je formiranje komande novog logora na sajmištu, prihvatnog logora Zemun. Ubijanjem poslednjih grupa jevreja stvoren je prostor za dovođenje novih grupa zatočenika počeo od 4. maja 1942. To su bili pripadnici Narodnooslobodilačkog pokreta iz zatvora i logora Srbiji, kao i velike grupe zatočenika iz, uglavnom Srba, iz ustaške logora u Jasenovcu i Staroj Gradiški. Prema dogovoru, o čemu je bilo reči, već dogovor SS generala Majstera i šefa hrvatskih ustaške policijske službe Kvaternika, Eugena Kvaternika, oni su preuzeti iz ustaških logora radi upućivanja na prinudni rad u koncentracione logore u Norveškoj. Prve grupe zatočenika upućivani su ka logorima u Norveškoj iz logora na Banjici i na sajmištu krajem aprila i tokom maja 1942. Tri grupe. Međutim, slanje novih zatočenika je prekinuto zbog nezadovoljstva generala Majstora radnom sposobnošću zatočenika koji su stizali iz ustaških logora. To je dovelo do velikog pogoršanja uslova internacije u logoru na sajmištu, što se dramatično pogoršalo u julu i augustu 1942. Tada je došlo do priliva više hiljada novih zatočenika zarobljenih tokom vojnih operacija nemačkih i hrvatskih snaga na planini Kozari. Na prostoru nekadašnjeg logora nemačkih preseljenika na ušću tokom leta 1942. počeo je da se izgrađuje sabirni logor organizacije TOT, organizacijom TOT Zamelager. Iz logora na sajmištu 25. augusta i 1. septembra 1942. je izdvojeno ukupno 2500 ili 2503 zatočenika koji su bili u boljoj fizičkoj kondiciji prebačeno u novoosnovani logor organizacije TOT na ušću. Zatočenici su najveći deo vremena boravili na otvorenom prostoru pod jakim letnim suncem goli do pojasa. Epidemije dizenterije i peglanog tifusa prenete su i na ovaj logor, tako da je logorska ambulanta uvek bila puna. U njihovom izgledu, kao i u činjenici da je među njima bio veći broj maloletnih lica, svedoče fotografije snimljene u ovom logoru, koje se često vezuju za logor na sajmištu. Radi se, tako i jesu oni sa sajmišta, ali nije u logor na sajmištu, nego u logor organizacije TOT. Prva grupa od 500 zatočenika iz ovog logora na ušću je upućena u Norveško 19. oktobra 1942. A druga sa 380 zatočenika 19. januara. Dve manje grupe su upućene na prinudni rad na poljoprivredna dobra u Banatu, kojima je upravlja organizacija TOT. Logor je raspušten 20. januara 1943. Od ukupno 2500 zatočenika dovedenih iz logora na sajmištu logora organizacije TOT, život je izgubilo njih 1536, odnosno čak 61,4%. Ovo je zastrašujući procenat stradalih koji prevazilazi procente stradalih u nekim od najtežih nacističkih logora, kakav je bio Mauthausen, i prevazilazi broj stradalih u logorima u Norveškoj. U nacističkom vrhu je februar 1943. godine doneto toliko da se formira jedna SS divizija od bosansko-hercegovačkih muslimana. Aprila iste godine u akciju vrbovanja za novu jedinicu uključio se i jerusalimski veliki muftija, ovo su još fotografije, Hadž Amin el-Huseini. Kao mesto prikupljanja ljudstva za novu diviziju određen je logor na Beogradskom ušću. U dokumentima ovaj logor se nazivao sabirni logor oružanog SS-a u Zemunu, Zamelager der Waffen SS in Zemlin, ili logor SS-a, SS Lager Zemlin. Regruti se nisu dugo zadržavali u logoru i posle 15-dnevnog karantina oni su upućivani na obuku prvo u Wilfleken u Nemačkoj, zatim u Villefranche u Južnoj Francuskoj. Od njih je formirana 13. SS Brdska divizija Hanđer, koja je početkom 1944. godine vraćena u NDH gde je počinila užasne zločine nad srpskim stanovništvom u Sremu u istočnoj Bosni. U logoru je postala zdravstvena komisija koja je za deo regrute utvrdila da nisu sposobni za službu u SS-u. Oni su upućivani na rad u Nemačku, što nije bilo bez problema. Krajem juna 1943. u SS logoru je bilo 3000 Albanaca koji su se javili za SS, ali nisu bili pogodni za to. Bez prethodnog pregleda transport od 1100 Albanaca je 2. jula 1943. upućen iz Zemuna ka Zagrebu i granici u Mariboru. Tamo je ustanovljeno da je najveći broj ljudi bolestan od sifilisa, tuberkuloze, epilepsije i izgladnjivanja, zbog čega je transport posle nedelju dana vraćen u Zagreb.
Albanci koji su vraćeni u Zagreb bili su jako ljuti zbog, i zbog toga je postala opasnost od nereda. Nije poznato kako se slučaj završio, ali je iz izvešta jednog ranogorskog obaveštajca iz sredine jula 1943. je jasno da Albanci izbjegavaju regrutovanje u ovu diviziju. I neki Albanci koji su uhapšeni zbog kriminala, zbog čega je trebalo da budu upućeni na prinudni rad ili koncentracione logore, upućeni su iz logora na Banjici u SS logor Zemun kao dobrovoljci, pod znacima navoda. SS logor na Beogradskom ušću je postao do augusta 1943. kada su i preostali regruti za muslimansku SS diviziju upućeni na obuku. Zbog priliva novih zatočenika sa statusom ratnih zarobljenika u štabu nemačkog komandujućeg generala i komandanta u Srbiji odlučeno je 20. septembra 1943. da se za njih osnuje logor upravo u barakama doskorašnjeg SS logora na ušću. Logor imao oznaku Durchgangslager 172, zemljeno skraćeno Dulag 172. To je bio prolazni logor odakle su zatočenici upućivani u zarobljenički logor u samoj Nemačkoj i korišćeni su za prisilni rad. Ako su vojnici, ako su oficiri, ne. Za razliku od susednog logora na Sajmištu, kojim je upravljala nemačka policija, odnosno Gestapo, logorom na Ušću, kao i drugim zarobljeničkim logorima, upravljala je nemačka vojska. Da li zbog... Da, to je jedan snimak iz 1943. Još je bio logor, bio logor SS-a. Da li zbog preopterećenosti zarobljeničkih logora u Nemačkoj ili zbog veće disperzije zatočenika i korišćenja njihove radne snage, deo zarobljenika je i duže boravio u logoru na Ušću. Na to su uticale i epidemije zarazne bolesti, pre svega pegavog tifusa, od kojeg je umro znatan broj zatočenika. Najbrojniji zatočenici u logoru su bili Italijani, internirani odmah posle kapitulacije Italije. U logoru su internirani i zarobljeni partizani sa teritorije NDH, za koje je utvrđeno da nisu komunisti ili partizanski rukovodioci. Takvi su upućivani u logor na Sajmištu i odatle u koncentracione logore. Partizani zarobljeni van teritorije NDH, ukoliko bi dospali ovaj Dulag 172, ubrzo su prebacivani u susjedni logor na Sajmištu. U logoru je bilo i sovjetske ratne zarobljenika, posada oborenih američkih i britanskih bombardera, pa i civilnih lica koja su odatle upućivana na prinudni rad. Bombardovanje Beograda i Zemuna 16. i 17. aprila 1944. teško pogodilo logor na Sajmištu, a još teže zarobljenički logor Dulag 172 na Ušću. Na logor je pao tepih bombi i on je praktično uništen. Dakle, na ovoj se fotografiji vidi upravo Ušće, vide se oba logora, ne vidi se najjasnije, ali se vidi dim nad, upravo nad logorom, zarobljeničkim logorom na Ušću. Ovo su još neke, ovo je jedan amater snimio iz svog stana u blizini Slavije. Ovo je američki također snima kao jedan prvi, sa snimcima pogodaka bombi. O bombardovanju logora na Ušću ostalo je svedočenje Ive Andrića o njegovom ratnom dnevniku. On je 17. aprila 1944. sa Vasom Čubrilovićem sa Kalemegdana posmatrao kako padaju bombe na obalu Save, na Zemun, na aerodrom. Gledali su kako gore hangari i redovi baraka na peščanoj obali na drugoj obali Save. To je sad citat iz njegovog ratnog dnevnika. Izašli su na obalu italijanski zarobljenici i bosanski seljaci internirani pri borbama Nemaca i Partizana. Izvestan broj zatočenika je uspio da pobegne iz logora i priključi se sovjetskim partizanima. Među njima je bilo nekoliko desetina sovjetskih ratnih zarobljenika. U logoru su bile zatočene i najmanje dve posade oborenih američkih i britanskih bombardera. Amerikanci, pilot Richard Badges i Glenn Lavlin, Kanadjan Norman McLean i Velšanin David Davis su noću 17. aprila pobegli iz logora i uspeli da se pridruže partizanima posle izvesnog vremena u Fruškoj gori. Oni su preko improvizovanog logora uzletišta u selu Moroviću evakuisani u Bari. Richardov sin Tyler Bridges je napisao knjigu o tome i ona će biti predstavljena našoj javnosti na narednih meseci. Posle do drugog američkog bombardera B-25 nije se odlučila na bekstvo. Većina preživelih je prebačena u novi zarobljenički logor u Beogradu u Milišićevoj ciglani na Zvezdari, koji nose isti naziv Dulag 172, ali oznaka Beograd umesto Zemun. Bombardovanje zarobljeničkog logora Dulag 172 Zemun okončana je međuratna i ratna istorija logora na Beogradskom Ušću.
Na početku izgradnje Novog Beograda, prije 1948. na Beogradskom ušću je formiran novi logor za omladinske radne brigade. Međutim, to izlazi iz okvira moje prezentacije i to je deo jednog sasvim drugog narativa. Hvala na pažnju. Hvala kolega.